Bronzane povelje kapetan Miša Anastasijević dodeljene su Serbija Ziđin Kuperu, Ljubinku Gobeljiću iz Agromehanike Boljevac, Dejanu Tošiću, predsedniku Regionalne privredne komore Zaječarskog i Borskog okruga, Narodnom pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović, kompanijama Eliksir Prahovo, Tehnomedija Centar Zaječar, Falkist Knjaževac, Tel Kabel Zaječar, Spajić DOO Negotin, Fortuna Bor, Tekijanka Kladovo, opštini Sokobanja, Institutu za metalurgiju Bor, doktoru Nebojši Marjanoviću, predsedniku opštine Boljevac, novinaru Brani Filipoviću i Nacionalnom parku Đerdap. U ime nagrađenih zahvalio se i obratio Zou Gangu, zameni generalnog direktora kompanije Serbia Zijin Copper, koji je ovogodišnji nosilac priznanja za najbolju kompaniju u regionu. Zijin Mining Grupa je pre 3 godine preuzela RTB Bor i donela odluku da pokrene veliki investicioni ciklus kako bi se u majdanpečkim i borskim rudnicima bakra primenjivali vodeći standardi u oblastima proizvodnje i poslovanja, tehnoloških inovacija, bezbednosti i zaštite životne sredine, društvene odgovornosti. Broj zaposlenih je sa 4900, koliko je radilo u nekadašnjem RTB u 2018. porastao na više od 6000, pa je stopa zaposlenosti lokalnog stanovništva 97%. U nadi da će dodatno podstaći ekonomiju i zapošljavanje, Serbia Zijin Copper je sa brojnim lokalnim kompanijama ugovorila poslovnu saradnju u oblasti inženjerskog projektovanja, građevinarstva, tehničkih usluga, pa tako više od polovine stanovništva u Boru i Majdanpeku ima direktnu ili indirektnu korist od kompanije. Za poseban doprinos razvoju Privredna komora Srbije dodelila je priznanja Fabrici mernih transformatora Zaječar, Uljarici Nova DOO iz Negotina i kompaniji Ramonda Rtanj. Priznanje regionalnog poslovnog lidera dodeljeno je direktoru Eliksira Prahovo Ljubi Stojičiću. Pa Eliksir Prahovo predstavlja jednu od najvećih kompanija u istočnoj Srbiji. Mi smo u zadnjih 7-8 godina zaposlili preko 500 radnika, u odnosu na rani period. Jubilarne nagrade dodeljene su kompanijama FPM Agromehanika Boljevac, Tehničkom fakultetu u Boru, Srbiji TIS-AD Zaječar, Adonisu Sokobanja i Tehnomedija Centru Zaječar. Dodeli nagrada na sednici parlamenta privrednika prethodila je diskusija na temu privrednih kretanja i izveštaju o radu Regionalne privredne komore Zaječarskog i Borskog okruga za prošlu godinu sa pregledom lokalnih inicijativa. Nije ružičasto, na sreću imamo Borski okrug u ovom trenutku, odnosno opština Bor, koja je u mnogome povećala industrijsku proizvodnju u 2021. u odnosu na 2020. čak za 27%. Naprimjer, daću još neke parametre, izvoz je uvećan za 85%, uvoz za 79%. Ali, nažalost, s druge strane, je to samo opština Bor, oni beleže i rast prosečnih zarada, rast zaposlenosti. Sa ostalim krajevima je to malo drugačije. Na sastanku je priređena i prezentacija otvorenih poziva i podrške Ministarstva privrede. Danas smo ovde zajedno sa kolegama iz Fonda za razvoj i AOFI-a, Agencije za podršku izvoza, da bi predstavili sve programe na koje male i srednje preduzeća, ali i veliki preduzetnici mogu da računaju ove godine. Radi se o bespovratnim sredstvima koje mogu da ostvare, odnosno pravo na dodelu tih sredstava mogu da ostvare podjednako kako domaći, tako i strani ulagači. Dakle, i domaći i strani ulagači imaju jednaka prava i uživaju jednak pravni položaj u pogledu svojih ulaganja. Lucija Dujević je nakon sastanka istakla da je Ministarstvo privrede za subvencije privrednicima u ovoj godini iz budžeta Republike Srbije opredelilo 20 milijardi dinara.